Poštovani gledatelji, dobar vam večer. Gledate vijesti Posavske televizije. Zastupnici Skupštine distrikta Brčko na današnjoj 7. izvanrednoj sjednici razmatrali su prijedlog proračuna distrikta za 2018. godinu. Poučeni ovim iskustvima iz dosadašnjih ovih javnih rasprava, ja sam vodio za usvajanje budžeta za 2017. godinu Brčko distrikta. Radili smo četiri te sesije, četiri javne rasprave. Pokazalo se sasvim dovoljnim i mislim i više nego dovoljnim, možda bi trebalo međutim ove tri predložena termina su napravljena tako da ne ograničavaju ni oni koji rade, ni oni koji ne rade, da ne mogu doći, a da bismo ubrzali ovu proceduru, eto tako odlučili smo se na ove tri da pokušamo koncentrisati sve te želje, prijedloge, sugestije građana da ugradimo u budžet. Evo i mišljenjem komisije je stavljeno do znanja da ovaj budžet znači nije konačan, on je u ovoj predloženoj prijedlogu, kako mi to zovemo, prvog čitanja, i on svakako mora doživjeti korekcije na način da se uvaže ovi zahtjevi, prijedlozi, naravno i ovlaštenih predlagača, a u konačnici što je najbitnije da dobije onaj oblik koji će zadovoljiti potrebe naroda i građana u Brčku od distrikta Bosne i Hercegovine. Pa mislim da je dobro da je budžet distrikta Brčko ušao u skupštinsku proceduru u roku koji garantuje da će biti usvojen do 31. marta, što nam je bio i cilj kada smo predložili izmjene zakona o budžetu. Mislim da je dobro u principu da bude donesen budžet, naravno što bolji, dakle što kvalitetniji, ali uvijek postoji ta mogućnost da se eventualne greške ispravljaju u rebalansu budžeta, dakle ukoliko se pokaže da su neki prihodi ili rashodi planirani na način kako to ne odgovara situaciji na terenu. Dakle, smatram i dalje da je bolje da imamo budžet, da imamo što kraći period privremeno finansiranje, da tako kažem, jer je to u svakom slučaju transparentniji vid ili način trošenja sredstava. Kada je u pitanju ovaj budžet konkretno, on je rezultat, opet ponavljam, potreb ili rezultat kompromisa između potrebe da imamo što kvalitetniji budžet i da budžet donesemo što ranije, dakle u ovim zakonskim rokovima. Međutim, njegova struktura je takva da generalno mislim da možemo biti zadovoljni, budući da je evo po prvi put možda izdvojeno u samom prijedlogu budžeta novih 18,6 miliona kapitalnog budžeta. Postoji i ta mogućnost da se kroz javne rasprave i učešće drugih ovlaštenih predlagača sam prijedlog budžeta izmjeni na način da se prilagodi stvarnim potrebama građana i ja sam siguran da ćemo mi na kraju dobiti takav budžet. Ali ono što je isto tako činjenica, to je da ćemo mi morati izmijeniti zakonske propise koje regulišu proceduru i sam sadržaj ovoga budžeta, jer vrijeme je da Brčko Distrikt dobije taj programski budžet koji bi po svojoj strukturi sigurno bio drugačiji od ovoga. Ovo je maksimum koji se može izvući na osnovu postojećih zakonskih procedura koje su ustanovljene još na samom početku distrikta Brčko. U gradskoj vijećnici jutro se održa nastavak 29. redovite sjednice vlade distrikta Brčko. Pa nakon dužeg usaglašavanja nacrt zakona o izmjenama i dopunama zakona o visokom obrazovanju našao se i na sjednici vlade, zaključena je rasprava po toj tački, ali je izjašnjenje o samom nacrtu zakona odloženo iz razloga što jedan član vlade koji ima afirmativni glas prilikom glasanja nije bio prisutan na sjednici vlade i mi ćemo nastaviti sjednicu vlade i izjasniti se o samom nacrtu zakona kada obezbijedimo uslove, dakle ja se nadam da bi to moglo biti već sutra. Što se tiče sadržaja samog zakona, on je rezultat potrebe da se obezbijede procedure vezane za akreditaciju i licenciranje visokoškolskih ustanova na području distrikta Brčko, budući da je važeći još uvijek zakon bio manjkav u tom smislu, nije propisivao odgovarajuću proceduru i nije se referisao ni na status univerziteta, odnosno odjeljenja univerziteta čije je sjedište izvan Brčkog distrikta, konkretno evo i ekonomskog fakulteta. Ovaj zakon bi trebalo, dakle, uz još neke određene ispravke koje su načelno dogovorene, da odgovori na sva ta pitanja. Također, jedan od
prijedloga koji će biti ponuđen prilikom usvajanja samog nacrta zakona odnosit će se i na potrebu organizovanja stručne i javne rasprave na temu ovog zakona. Tako da, evo, ja očekujem kad se obezbijede i te formalne pretpostavke za izglasavanje zakona da će zakon ući u proceduru, dakle, razmatranja na skupštini. Ono što je također bitno za oblast visokoškolskog obrazovanja na području distrikta Brčko, koja je uz onaj još uvijek važeći zakon dosta manjkava i neuređena, zbog čega je između ostalog i Brčko dobilo jednu negativnu, da tako kažem, ocjenu kada je u pitanju stanje u visokom obrazovanju, jeste i rad privatnih univerziteta i mi očekujemo da ćemo kroz ovaj zakon regulisati i njihov status, a time i status studenata koji su u međuvremenu završili te studije. Naravno, za potpuno uređenje ove oblasti neophodno je i da se dovrši postupak formiranja pododeljenja za visoko obrazovanje koje će biti direktno nadležno za ovu oblast i ono što je također bitno to je da se popuni pozicija inspektora za visoko obrazovanje koji bi na neki način izvršio kontrolu svega onoga što se dešavalo u proteklom periodu po pitanju statusa samih univerziteta kao i izdatih diploma. U Brčkom je danas upriličena svečana ceremonija primopredaje opreme za zaštitu i spašavanje koja je nabavljena u sklopu projekta pod nazivom Odgovor na izvanredne situacije sada. Evo, danas je održana ceremonija kojom je praktično obilježen završetak jednog dijela projekta prekogranične saradnje prema programu IPA koji finansira Europska unija. A riječ je o saradnji ili projektu u kome su zajednički učestvovali Brčko distrikt, Brod, zatim opština Šid i Sremska Mitrovica u Srbiji. Radi se o projektu čiji je cilj da se osposobe službe koje djeluju u ovim opštinama za brzi odgovor na, u slučajima elementarnih nepogoda, poučeni iskustvima velikih poplava koje su bile 2014. godine. I naravno to je jedan od benefita ovog projekta. Mislim da je daleko vrednije to što smo imali priliku da zajednički sarađujemo, da razmjenjujemo iskustva i da, evo, kažem, i za ubuduće osposobimo i tehnički i iskustveno naše službe za eventualno preveniranje, a i ako dođe do nekih katastrofa, da onda efikasnije djelujemo. Ono što je važno, to je da je recimo Brčko i opština Brod su iz ovog projekta dobili negdje oko 1.200.000 konvertibilnih maraka kada je u pitanju taj materijalni dio vrijednosti koju smo dobili ovim projektom. Onaj nematerijalni, kao što sam rekao, je daleko značajniji. Evo meni prilike da neki način izrazim svoje zadovoljstvo kao načelnik opštine u moje lično ime, ja bih rekao i nas Brođana, što smo prošli jednom sjajnom projektu koji je za Brod veoma značajan, kako u materijalnom, tako u edukativnom i, ja bih rekao, nekako psihološkom i svakom drugom pogledu, jer postajemo spremni da odgovorimo na vanredne prilike, što kaže sada. Projekt je trajao neko duže vrijeme, jedna ekipa mladih ljudi u Brodu je prošla protokol taj koji treba da se prođe pri apliciranju na sredstva Europske unije, pogranične saradnje, što je značajno iskustvo. Stekli smo i nove prijatelje, posebno iz Srbije, opština, prijatelje, saradnike na budućim projektima. I na kraju krajeva, opština Brod koja se nalazi na zaista komplikovanom mjestu, obzirom da se nalaze u ušću dvije rijeke sa brojnom mrežom godinama neodržavanih kanala, sistema odbrane od poplava, koja je, zahvaljujući ovo jednoj prisebnosti i velikom angažovanju i pomoć drugih opština 2014. godine, uspjela se odbrane od poplava, sad je spremna da preventivno već sad, nakon prijema ovih ključeva, krenemo na otklanjanje svih onih loših mjesta i uskih grla za koje opština, mala lokalna zajednica opština Brod nema dovoljno, nema sredstava za to. Moram reći da je opština Brod ovdje oko 250.000 eura dobila bespovratnih sredstava za ovu sjajnu mehanizaciju koja ovdje postoji, a to vam je, to je ovaj veliki kamion, to je ova radna mašina, rovokopač, bager i sve što u njoj nema. Zatim tu su pet čamaca sa vanjskim motorima, kako se kaže. Tu je dron, tu su sredstva
veze. Tu su, evo, jedna ova pumpa, ovo što smo malo prije demonstracija bila, njene mogućnosti upotrebe, jedna takva i dvije manje. Prema tome veoma smo zadovoljni, srećni i zahvaljujem se gradonačelniku Brčkog, ja bih rekao i upravama Čida i Sremske Mitrovice što su nas uzeli za partnera, nas malu opštinu. Glavni cilj ovog projekta jeste nabava opreme i izgradnja kapaciteta kako bi se olakšalo u zaštiti protiv poplava. So we were very glad to provide this equipment and together with the equipment also the training capacity to use the equipment. Drago nam je da smo mogli da nabavimo ovu opremu kao da istreniramo jedinice koje znači tako da bi mogli zajedno da dostignemo taj cilj. Bile su to vijesti Posavske televizije. Hvala na pozornosti i ugodan ostatak večeri uz naš program.